Sadašnjeg dnevnog reda Skupštine za zasjedanja činim se najvažnijom odlukom, odluka o promjeni budžeta opštine Tesalj. Znači, na dnevnom redu Skupštine opštine je bio rebalans budžeta za 2014. godinu. Razlog za pristup izmene budžeta opštine Tesalj je bila činjenica da se dio planirani budžetski prihod za 2013. godinu ne ostvaruju. Kad kažem dio budžetskih prihoda, mislim prije svega na prihode od indirektnih poreza i prihode od naknade za reprodukciju šuma. Budžetskim okvirom za 2014. godinu u rebalansiranom budžetu predvidjeli smo budžet od 14 miliona i 990.000, što je više u odnosu na prvobitno planirani budžet i možda se čini sada interesantnim kako povećanje budžetskog okvira u odnosu na smanjenje jednog dijela budžetskih prihoda. Naravno, planiramo da u dijelu budžetskih prihoda iz nadležnosti opštine do kraja ove godine, a već jedan dio je i realizovan, ostvarimo povećanje priliva po osnovu prodaje jednog dijela nekretnina. Dalje planiramo i već smo uradili, sproveli dio aktivnosti na naplati prihoda iz ranijeg vremenskog perioda po osnovu komunalne naknade, po osnovu izdavanja prostora u zakup i očekujemo od Šuma Republike Srpske da do kraja godine na osnovu sporazuma koji smo potpisali izmiri dio starih dugovanja i naravno da prate i tekuće obaveze. Ono što je važno kazati, znači u strukturi budžeta za 2014. godinu nije došlo do pomjeranja stavke koje su važne za razvoj opštine Tesalj. Tako je za 2014. godinu za razvoj i izgradnju putne infrastrukture predviđeno 1.280.000 konvertibilnih maraka, za uređenje građevinskog zemljišta 485.000 maraka, za izgradnju vodovoda i kanalizacije 306.000 konvertibilnih maraka, govorim važnije stavke i naravno za socijalu je predviđeno 3.100.000 konvertibilnih maraka. Posebno ističem ovu cifru za socijalno prostor opštine Tesalj, jer zaista imamo jednu situaciju koja je na neki način trend od nove godine, od početka budžetske godine, gde svaki mjesec praktično te obaveze koje su po zakonu o socijalnoj zaštiti s mjeseca na mjesec rastu i evo vidite da od budžeta od 14 miliona i 900.000 maraka praktično za socijalu opština Tesalj u 2014. godini planira izdvojiti 3 miliona i 100.000 konvertibilnih maraka. Želim da istaknem da je budžet opštine Tesalj u ozbiljnim problemima, nije on u problema koji su nastali juče ili u problema koji su rezultat aktivnosti sadašnje vladajuće strukture u opštini Tesalj. Mi smo preuzeli zaista budžet u vrlo teškom stanju, gdje su bile izuzetno visoke budžetske obaveze stvorene u 2012. godini. Te obaveze nisu bile pokrivene planiranim prihodima za 2012. godinu, tako da smo morali zaista značajan dio budžetskih rashoda iz 2012. godine pokriti prihodima u 2013. godini. To je jedan problem, drugi problem je likvidnosti budžeta. Obaveze budžeta su, kažem, velike, jedan dio obaveza nije bilo moguće pokriti prihodima 2012. godine, ali i one koje su pokrivene prihodima 2012. godine, nažalost, 31.12. su ostale neizmirene. Ono što želim da istaknem, da smo mi za ovih 8 mjeseci, znači, uspeli obaveze opštine smanjiti za neki 2 miliona i 100. 31.12.2012. godine ukupno neizmirene obaveze opštine Tesalj iznose negde oko 9 miliona i 200, a negde krajem augusta tekuće godine te obaveze su oko 7 miliona i 100, što znači da smo ih smanjili za 2 miliona i 100. Ovo je važno istaći i posebno želim da naglasim opredeljenje lokalne vlasti da nemamo namjeru da se kreditno zadužujemo, jer smatramo da je vrlo teška ekonomska situacija i nije pametno i nije dobro da se kreditno zadužujemo, da krpimo rupe u budžetu. Ono o čemu razmišljamo ako dođemo u situaciju da treba da se kreditno zadužimo je naša namjera da propratimo dopusko ili novo zapošljavanje na prostor opštine Tesalj, a to će biti zavisno od interesovanja potencijalnih ulagača i investitora koji treba da se prijave na javni poziv koji je Skupština opštine svojom odlukom definisala.
Pa evo, nakon završene 11. redovne sjednice Skupštine opštine, ono što se meni čini da je suština je odluka o usvajanju rebalansa budžeta, kojim je budžetski okvir povećan za gotovo 1.400.000 konvertibilnih maraka, a bez da se opština Teslić u ovoj godini dodatno zaduživala i za jednu konvertibilnu marku. Znači, ta sredstva se uglavnom u najvećoj mjeri obezbjeđuju kroz provođenje odgovarajućih zakona i, s druge strane, kroz prodaju imovine opštine Teslić, što se nadam da će biti dovoljno da programi koje je ova Skupština usvojila, prije svega kada je riječ o lokalnoj putnoj mreži, ali i drugi programi komunalnog uređenja i tako dalje, da budu u najvećoj mjeri realizovani, a da se u isto vrijeme, znači, održe i sve osnovne funkcije i administrativne službe, ali i da budžetski korisnici dobiju ona sredstva koja redovno mjesečno očekuju, odnosno, kao što sam danas i na Skupštini rekao, da se obezbijedi jedan minimum ekonomsko-socijalne stabilnosti na području opštine Teslić, koja u ovom trenutku funkcioniše uz, znači, izazove i poteškoće koje su posljedica jednog vremena izrazite ekonomske krize, ali koja pokazuje da i u ovakvom vremenu, znači, ima prostora za jedan ozbiljan i odgovoran rad. Ja očekujem da ćemo u narednom periodu i na, evo, na budžetu je bilo dosta polemika, na svim temama oštro raspravljati, ali da nam je svima interes zaista da opština Teslić ide naprijed i da vidimo kako se može u taj cijeli proces uključiti više i vlada, odnosno drugi nivoi vlasti u smislu i ulaganja u projekte i podrške na druge načine, što odmah rasterećuje, znači, sam budžet u smislu da ta sredstva iz budžeta mogu da odu i za neke druge namjene. Po meni akcenat bi još bio i na, pošto je usvojen jedan značajan set odluka, na ovoj odluci o radnom vremenu ugostiteljskih objekata, i mislim da tu želim da kažem da je bitan način kako se ta odluka donijela. Išla je i u nacrtu, išla je u prijedlogu, međuvremenu je bila javna rasprava. Ja ne kažem i ne tvrdim zaista da možda neko i od ugostitelja i od građana možda i nije do kraja zadovoljan sadržajem ove odluke, ali postoji naša spremnost da ovu odluku i dalje usklađujemo sa potrebama u najvećoj mogućoj mjeri, a normalno i sa onim zakonskim aktima i podzakonskim aktima na nivou Republike Srpske, što smo i dužni, i da je bar za jedan korak u kvalitetu ispred one odluke koju smo do sada imali, i da je zato treba pozdraviti njeno donošenje, a ja sam rekao da je za provođenje te odluke naročito bitan rad inspekcijskih organa i službi koje trebaju da pokažu da mogu nepristrasno da provode odluke Skupštine, kako to ne bi bio izvor nekog dodatnog nezadovoljstva. I samo ću se još osvrnuti na ovaj plan oko utroška sredstava po osnovu naknade za šume, to su značajne sredstva od 1.200.000 konvertibilnih maraka za opštinu Teslić. Mi smo danas, usvajajući plan utroška tih sredstava, praktično ispunili sve formalne pretpostavke da se te tranše iz šuma Republike Srpske isplaćuju prema opštini, jer one su u najvećoj mjeri i izvor za ove kapitalne projekte koji se realizuju.